Što se tiče učešća u izvršnoj vlasti, ne želimo imati ni potpredsjednika vlade, ni ministra, iako su te mogućnosti bile otvorene i ponuđene. Želimo učestvovati u izvršnoj vlasti na nivou državnih sekretara u ministarstvima koji će se baviti infrastrukturom, poljoprivredom, privredom, socijalnim pitanjima i zdravstvom. To su za nas ključne oblasti u predstojećem periodu. Imamo ljude za ta ministarstva koji su stručni, koji su odani i koji mogu svojim učinkom opravdati ono što sam govorio, kakav partner želimo da budemo.